Shodno dogovoru na državnom nivou iz lokalnih uprava su raspisali novi javni poziv za popisivače i instruktore za predstojeći popis stanovništva, domaćinstava i stanova. Kandidati za popisivače koji su prošli obuku i potpisali izjavu o povjerljivosti ne moraju ponovo dostavljati dokumentaciju, već samo prijavu o učešću na popisu. Moram reći da se prijava može naći na sajtu Monstata, na sajtu opštine, mi smo danas objavili, kao i na u maloj sali Skupštine opštine, gdje se inače, kao i prošli put, sva dokumentacija predaje. Ono što je također jedna stvar koja, da kažem, može olakšati samu prijavu kandidatima koji su već završili, odnosno i bili izabrani za instruktore i popisivače, to je da prijavu mogu poslati i putem maila. Uslovi su uglavnom isti kao i prilikom prethodnog prijavljivanja, pojašnjava Samarčić. Za popisivače srednja škola, s tim što za pripadnike romske i egipćanske populacije je četvrti stepen smanjen na treći stepen, tako da i oni sa trećim stepenom mogu konkurisati. Za ostale je sve ista prijava, potrebno je dokaz o školskoj spremi, dokaz o fotokopije lične karte, gdje ćemo vidjeti da su ljudi državljani Crne Gore i da imaju prebivalište u Herceg-Novom. To nije obavezno, ali to je poželjno. Instruktori moraju imati visoku stručnu spremu, odnosno 6. stepen nivoa kvalifikacija. Među prioritetima za izbor kandidata je nezaposlenost, o čemu se dostavlja potvrda Zavoda za zapošljavanje. Sve prijave treba dostaviti lično u maloj sali Skupštine opštine radnim danima od 8 do 15 časova. Osim ovih koje dostavljaju kandidati koji su već prošli obuku, oni mogu i putem maila da se dostave. Mail je popisna.komisija.ludoa.hercegnovi.me. Prijavu za učesnike u popisu kandidati mogu preuzeti u prostorijama popisne komisije ili sa sajta Uprave za statistiku.